Dobrodošli u Emirove priče. Znam da većina vas voli muziku koju proizvode Šargija i Saz. Evo, danas sam baš zbog toga ovdje u Etno Avliji Mačkovac. U okviru manifestacije Dan evropskog nasljeđa, Zavod za zaštitu kulturnih spomenika Tuzlanskog kantona, Ministarstvo za kulturu, sport i mlade, kao i BKC Živince, svi su uključeni u ono što će se ovdje dešavati danas. A to je jedno predavanje o našem tradicionalnom instrumentu sazu. Naravno, vidjet ćemo ljude koji sviraju saz, ljude koji prave sazove. Sve će to biti jedna lijepa emisija, zaista za dušu, onako kako vi volite da mi se lijepo i odmorite. Dobrodošli! Prezimena što me uvijek fasciniralo i pitao sam ga zašto. Kaže, ima jedni Kopići su Osmanović i drugi su nešto drugo. Ali ima nešto što ga ja želim pitati ovako pred kamerom i što nikoga do sada nisam mogao pitati, eto putujem po Bosni. I nikada nisam mogao dokučiti tu tajnu šta je Sevda, a šta je Sevdalinka. Pa evo, prije svega hvala na ovome ugođaju da razgovaram sa vama. Dakle, za Sevda kažu da je to u prevodu žuć, a ja po bosanski kažem da je to ljubav, jer Sevda je znači čežnja o ljubavi, o nečemu lijepom i tako svi manje više i razmišljamo. A Sevdalinka je opet znači proizvod tog Sevdaha koji se dešava u srcu i onda znači uz tekstove, kad se nađu lijepi tekstovi, onda se znači radi jedna lijepa kajda, jedna lijepa melodija muzička i onda znači kad je jako dobar izvođač, e onda nastaje Sevdalinka koja vremenom bude prihvaćena kod naroda i onda jednostavno se pjeva po cijeloj Bosni pa i šire. Kažete mi, vi pišete pjesme, ali to nisu pjesme one na koje smo mi navikli, da su to samo puki stihovi, već pjesme koje se izvode uz muzičke instrumente koje su pjevljive, koje se pjevaju. Kakve su to pjesme? Pa eto tako, dok sam ja znači pisao neke druge knjige, puno sam slušao Sevdalinke i onda sam rekao da mogu i ja nešto lijepo zapisati. Tako, onda sam počeo pisati. Neki su rekli da je to lijepo, da je interesantno i onda sam nastavio. I onda normalno naš doajen Enver Šadinlija je rekao da još tim tekstima treba malo metrike i tako to. I onda sam se ja posvetio malo i metrici i naučio sam točno kako to treba prilagoditi da bi se pjesma, da bi nastala pjesma, da bi bila interesantna za izvođenje. Muzičari su onda to prepoznali i na moje tekstove su počeli vrlo lako stvarati nove kajde i nove pjesme. Vi imate ovdje jedan paket od 5 knjiga. Koliko je ovdje pjesama? Tačno 1000 pjesama, znači... Jako zanimljivo, da. Ja, neki kažu teško je skoncentrirano brojati do 1000, a kamoli onda još 1000 naslova, onda još 1000 naslova da ne budu svi isti, da ne budu slični, a da ne pričamo onda o tome. Da samo dodam, znači nije samo što sam napisao, znači svaki tekst sam ja otprilike prošao 7-8 puta ponovo čitao i onda možete zamisliti, znači blizu 7-10 hiljada puta sam ja svoje pjesme čitao i ne znam, ja pjevuši ove koje su već nastale pjesme Sevdalinke. Danas ste ovdje uz saz, vi volite saz? Pa saz je nešto što Sevdah ne može bez saza, jer je u stvari preko saza Sevdah pjesma i nastala, jer je znači u to vrijeme prije 100-tinjak godina znači bio to najljepši zvuk koji se onako mogao čuti u Bosni i Hercegovini, a da je na neki način vezan za našu tradiciju. Idemo sada pogledati kako se izrađuje saza.
Pa vrlo rado i ja to prvi puta, u ovakvom ambijentu, znači doživljava i znači zaista je sreća Bosni i Hercegovini što postoji etno avlija i da upravo znači sa ovaj kulturni događaj i obilježavanje znači etno kulture u Europi pa i znači našeg saza da se to dešava ovdje i nije ni slučajno što sam ja zavolio etno avliju, a evo sad se vidi da se bez etno avlije mnogo toga ne može zakovati. Da mora sas otprilike biti od 5-6, najviše na mjestima 7 ima ovaj donji nosivi dio, on mora biti od 7 metara, ovo na početku, ništa drugo. Daska 4 mm u prosjeku, držak srazmjerno onome što su neke proporcije dozvolile ili programirale duljinu držka i odnos duljine držka i kutle i tako. To su najelementarnije stvari. Zatim treba se podesiti ova gornja strana i veletna i iskače neke vrijednosti pa da teško prstima na našicama vodu ili tvrci, gdje stara i tako. To su takve vrijednosti od kojih se ne može pobjeći. Od kojeg drveta je najbolje da se pravi sasa? Za naše podneblje najviše se koristi javno divlja trešnja, dug, ora. I ljudi prave i od drugih materijala. Prije svega, mi kad radimo, odnosno da uvedemo ovo sad u nekakav red, da bi neko pravio saz, postavili smo malo prije pitanje, treba da zavoli taj instrument i da voli muziku, da ga uvijek dira nešto što ga privlači. A onda se on naljuti i krene da pravi saz. Hoću da nešto postignem u svom životu. Tako da kad sam ja počeo da pravim neke možda 78. godine, podavno je to bilo, ja sam nisam normalno imao ovaj moderni alat, ja sam se služio ovim, ali te kopačice koje sam ja zamišljao u svojoj glavi, ja sam to u kovačnici radio i napravio, tako da su one pokazale uspješne, one i danas nisu toliko prevaziđene, one dosta imaju svojih pozitivnih osobina kojim se olakša, što znači uradimo oblik saza koji nam je zadovoljava naš predmet, naše drvo, koje je najbolje i onda odredimo se da to drvo, ja obično kuham, ja imam kazan neki koji kuham, e sad ako nije drvo suvo dovoljno da se kopa, ja ga skuham i ono za 7 dana skuham. I krećem sa kopanjem. Isto, na isti način koji je moj prijateljnik rekao, ja isto izbušim te rupe koje malo mi daju posticaj, znači brzinu, pravac, određujem to. I onda uzimam ovu veliku sjekačicu s kojom uzmem i to radim. Znači kopam sve do one rupe i vadim sve te komade, idem do pola, mijenjam, uzimam drugu. Znači što jest, uzimam tamo drugu. I onda s njom idem bočne strane, ona zadovoljava zato što je to drukčije. Ali, znači, uvijek imam taj čekić kojim to
pravim pravac da dobijem ko normalno na ovo tijelo. Dakle, kad se to sve uradi, sad je najbitnije ovaj vrat, kako ćemo ga mi kazati, gore uključenje, jedan od alata koji je zaista, mislim da ga neko još nije iskovo ovo, to je moja neka ideja, da bi ovo sad dobio suženje gore prema ovaj držaku ili kako ćemo ga reći, ručici gore, znači ovdje uzima se i to vadiš. To se može pokazati, to ide, znači praktično izlazi ko mašinom obrađa. I normalno, uzimamo dalje drugi, imamo i taj drugi, koji kad dođemo, ne možemo se s ovim dole služiti, jer je on već tako uradio svoje, onda ide ovaj dole, vadi ovu dinu. I imamo drugi koji skida bočne strane. To su alati koji su korišteni prije 30 godina. Ali i danas nisu zapostavljeni. Ja ih najviše koristim, mislim, koristim i ovaj brzi, moderni alat, ali ovo, mislim, ne odričem se puno ovoga. Vi ste 70. godina proteklog stoljeća, čini mi se, napravili vrlo interesantne štimere za da, saza. Da. Šta oni simboliziraju? Ovi štimeri... Kako vam je ta ideja pala uopće na pamet? Pa jednostavno da vam kažem, ja sam bio vojnik Jugoslavije. Nema tu ništa. Znači, ja sam bio na straži koji svaki stari je bio. Da bi ublažio dva sata straže i dođem na ideju, jer sam prije vojske imao neku malu tamboru. Osjećam neko lijepo drvo, ajde ja po našem kaže jasi. I onda počnem nešto da, mada sam našao u novinama neke tamo ovaj figure koje su ljudi radili. Jedan mali nožić i onda krenem tu nešto da se bavim. A to će mi treba kad dođem kući, ja imat ću nešto da ponesem uspomenu i tako ću zaboraviti da ja trebam da budem 15 mjeseci u vojci. Tako se odlučim na to. A onda šta bi to bila, što kažete, koji bi to bio simbol? Krenim, pošto sam ja služio na Kosovu, znači u Roševac Prizren, ja krenem od, znači, Slovenije prema Hrvatskoj, prema Srbiji, Crnoj Gori, Makedoniji, Bosni i Hercegovini, pa sam tako nešto skontao te likove ljudi da izradim na tome. I to mi je ostalo, to ne mogu, to čuvam, znači, samo nam na kraju recite ime i prezime vaše. Moje, ja sam Sead Fajić. Član udruženja Sevda Sad Ježvince. Ne znam čovjek još. Koji voli sad. Čovjek koji voli sad i svira sad. I voli sve one koji vole da muziku i vole sve to. Hvala vam. Dakle, evo, prisustvujemo završnom dijelu manifestacije SAS kao evropsko nasljeđe. Sada se događa završni dio u organizaciji Zavoda za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona. Dakle, završni dio te manifestacije i sadržaj koji se naziva SAS u Bosanskoj Javliji. Gdje drugo nego u Bosanskoj Javliji, a u kojoj drugoj Bosanskoj Javliji nego u Etno Avliji Mačkovac. Etno Avliji, muzeju na otvorenom, najljepšem lokalitetu etno nasljeđa i tradicijske narodne kulture ovog dijela Bosne i Hercegovine. Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona, evo zajedno sa udruženjem Sazlija Sevdah iz Živinica, koji će pokazati neke svoje vještine i umjetnine u izradi saza i interpretaciji uz saz. Mi organizujemo dakle ovaj završni dio gdje ćemo ponovo ukazati na značaj saza kao tradicionalnog narodnog instrumenta Bosne i Hercegovine. Završetkom ove manifestacije, završetkom ovog sadržaja, završava se i cijela manifestacija, podijelit ćemo određene plakete i onda možemo još jedan put da medijima i javnosti ukažemo o sazu, o tom tradicionalnom narodnom instrumentu koji je istina orientalnog porijekla, ali koji sa svojim posebnim specifičnostima je prilagođen bosanskom duhu, bosanskom načinu interpretacije, bosanskom pjevanju, posebno pjevanju sevdalinki, tih vrhunskih umjetnina, muzičkih, književnih i kulturoloških koje mi u Bosni i Hercegovini imamo. Brojni prethodni sadržaji su ukazali na saz, kao što je poznati sazlija
dr. Hašim Muharremović, kome smo posvetili poseban okrugli stol, u više muzeja, Bosanski kulturni centar na Tuzlanskom kantonu i drugih javnih ustanova iz kulture su održani razni sadržaj koji govori o SAZ-u, a evo ovdje završavamo i pokazujemo da je SAZ naše bogatstvo, da ljudi koji se bave SAZ-om, izrađuju SAZ, pjevaju u SAZ, čuvaju bosansku kulturu i mi u Zavodu, a posebno ministarstvo koje je pokrovitelj cijele ove manifestacije, smo zadovoljni što smo pokazali da i mi imamo vrijednu tradiciju i da imamo šta da pokažemo Evropi i da još jedan put pokažemo da je SAZ evropska. Thank you.
naša manifestacija projekta koju ministarstvo treću godinu za redom organizuje. Dan evropskog nasljeđa je ogroman projekat koji obuhvata sve ustanove kulture i Bosansko-kulturni centar na području našeg cijelog kantona. Ministarstvo, znači u saradnji sa tim ustanova, svake godine treću, odnosno godinu za redom, pravi plan aktivnosti kako će se uraditi, šta će se uraditi. Svake godine ovaj projekat je pod drugim nazivom. Ove godine je SAS kao dio evropskog nasljeđa i projekat je počeo 22. septembra 2022. godine i evo do danas, znači 6. oktobra, kad je završena manifestacija, ono zvanično i svečano zatvaranje. Projekat je počeo jednom pres konferencijom, odnosno okruglim stolom. Bilo je različitih programa i aktivnosti, od okruglog stola, od predstava pozorišnih koji su održane, od koncerta Sazlija, od radionica koje su rađene. Pa evo danas ovdje u etnoselu Avlija kao jedan dio kulturno-historijskog nasljeđa, nešto što je očuvano, u stvari imamo tu završnicu zatvaranja ove manifestacije kroz građenje i izgradu Saza, nešto što je tradicionalno, nešto što je, znači, kroz našu historiju se prenosi nekako sa generacije na generaciju. Vrlo sam zadovoljna ovu manifestaciju. Ministarstvo, kažem, ovaj projekat podržava i nastojeće i dalje raditi i realizovati ove aktivnosti. Ja se nadam da ćemo do godine, ako Bog, da proširiti nekako malo naše, hajde kažem, vidokruge, da izađemo iz kruga kantona, da idemo na neki federalni nivo, da ostvarimo saradnju sa drugim ustanovama kulture iz drugih kantona. Mislim da će to onda biti zaista još uspješnije. Hvala. Ili Čemaneta. Također, ruralnu muzičku tradiciju ovog dijela Bosne i Hercegovine posebno karakteriše izvođenje muzičko uz bubnjeve i svirale ili zurle. Urbaniju sredinu ovog dijela Bosne i Hercegovine kao i cijele Bosne i Hercegovine karakteriše sevdalinka, ta vrhunska umjetnina muzičkog i svakog drugog stvaralaštva Bosne i Hercegovine pa i svijeta. A sevdalinka je nezamisliva bez saza. Saz je u Bosni prilagođen bosanskom načinu pjevanja. Dakle, tijelo saza i onaj otvor je malo drugačije postavljen u odnosu na orientalni sazove. Ona perdeta na žicama, na vratu su postavljena malo drugačije. Žice su iste debljine, a ne različite kao u orientalnog saza. I kompletan muzičko sazvučje saza je prilagođeno bosanskom pjevanju, prije svega sevdalinke. I sevdalinka je izvorno i pjevana uz saz. Zbog toga saz ima veliki značaj za Bosnu i Hercegovinu. Mi u Zavodu za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona već od 2012. poklanjamo veliku pažnju tradicionalnoj narodnoj muzici sjeveroistočne Bosne, odnosno Tuzlanskog kraja. Pa smo učestvovali sa drugim ustanovama kulture i kantona i Bosne i Hercegovine u nominaciji i izradi nominacijnog fajla za proglašenje, za stavljanje sevdalinke na listu nematerijalnog nasljeđa Bosne i Hercegovine i aplikaciju za nematerijalno nasljeđe svijeta. Također smo to uradili i u toku je za izvornu muziku u Bosni i Hercegovini. Sve to ukazuje da saz kao reprezentativni dio tradicionalnog narodnog stvaralaštva ovih krajeva zaslužuje poseban tretman. Saz je prisutan u svim gradskim sredinama ovog dijela Bosne, Tuzla, Gračanica, Gradača, Zbijeljina, Zvornik, Brčko, ali je prisutan i u manje urbanim sredinama, onim manjim koji imaju malo urbane tradicije, na primjer imaju vašere, imaju utvrde, imaju male čašice kao što su Puračić, kao što je Srebrenik, kao što je Rahić, Gornja Tuzla i tako dalje. Zbog toga smo u okviru ove manifestacije održali jedan lijep okrugli sto posvećen doktoru Hašimu Muharemoviću, možda najpoznatijem sazliji Bosni i Hercegovine. To je organizovao Bosanski kulturni centar i tu smo kroz taj okrugli stol, kroz desetak izlagača i kvalitetnih izlaganja uvidjeli da nismo pogriješili. Doktor Hašim Muharemović i saz i njegovo način pjevanja sevdalinke zaslužuju jedan mali naučni skup i jednu posebnu publikaciju. Nadam se da ćemo u nekom od narednih projekata i to odraditi. Smatram da ovim dijelom još jedan put i Zavod i svi mi kulturni radnici i naučni istraživači ukazujemo na značaj saza i dajemo svoj doprinos očuvanju
umjetnine saza, umjetnine izvođenja i sviranja u saz, pogotovo za pratnju sevdalinke, naše vrhunske narodne tvorevine. Hvala. Zahvaljujem našem stručnom saradniku Rusmiru Djedoviću, a budući je da govorimo sve vrijeme o sazu i najbolje bi bilo da i poslušamo kako to zvuči, a to će nam naši članovi udruženja Sazlija, Sevdah i Živinica i najbolji... Thank you.
Zahvaljujem članovima udruženja Sazlija, Sevdah i Živinica, gospodin Zoletić Abuselam. Gospodin Semiz Mula Mehmedović. I gospodin Sead Bajić. Ja vam s ovom prilikom i zahvaljujem što baštinite našu tradiciju i što nadam se da naši mladi mogu nešto da nauče od vas i da će im se svidjeti zapravo Saz i da će se odlučiti da nastave vašim koracima. Ja se nadam. Hvala. Također, hvala vam na učešću. Ja bih ovom prilikom pozvala ministricu Ministarstva za kulturu, sport i mlade, gospođu Ivanu Mijatović i pomoćnicu ministrice gospođu Amelu Mohmedović da svečano i zatvore ovu današnju manifestaciju i da uruče zahvalnice učesnicima manifestacije Dan evropskog nasljeđa. Izvolite. Hvala. I da vas u ime Ministarstva za kulturu, sport i mlade i svoje lično ime sve srdačno pozdravim. Zaista mi čast i zadovoljstvo što ste evo danas ovdje izdvojili svoje vrijeme da dođete na završnicu ove manifestacije koju Ministarstvo za kulturu, sport i mlade organizuje treću godinu za redom. Šta da kažem, a da se ne ponavljam, ono što su već rekli moji prethodni sagovornici, osim da se zahvalimo svima sa željom i nadom da naredne godine ova manifestacija izađe iz okvira Tuzlanskog kantona. Evo, zahvalnice ćemo sad da uručimo svim onim učesnicima, ustanovama koji su bili saradnici u realizaciji ovog projekta zajedno sa nama. Pa ja pozivam predstavnika Bosanskog kulturnog centra Živinice da znači primi zahvalnicu. Imamo li predstavnika? Centar za kulturu Ahmet Muradbegović Gradačac. Čestitam. Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona. Hvala. Direktore. Muzej Istočne Bosne. Hvala. Narodno pozorište Tuzla. Bosanski kulturni centar Gračanica. Centar za kulturu i informisanje Srebrenik. Hvala. Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa. Evo naše klinike. Srednja muzička škola Čestimir Mirko Dušek. Radio televizija Tuzlanskog kantona koja nas je pratila cijelo ovo vrijeme. Udruženje Sazlija Avdov Rabac Tuzla. Sekcija Sazlija, preporod Srebrenik. Udruženje Sazlija Sevdah Živinice. I evo imam priliku kao pokrovitelj ove manifestacije da svečano zatvorim ovu manifestaciju Dan evropskog nasljeđa koja ove godine nosila naziv Saz kao dio evropskog nasljeđa. Hvala vam. A mi pozivamo sve prisutne goste, znači unutra u restoranu da se pridruže dalje ručku i da se opuste uz muziku. Hvala vam. Thank you.
Bilo je to divna prilika da upoznamo saz sa svih strana, a najbolje sa one gdje on najljepše zvuči. I naravno, eto, zaključili smo da ni srebdalinke ne bi bilo bez saza. Saz i srebdalinka neodvojivi. Vama hvala što ste odvojili svoje vrijeme za Emirove priče. Bićemo tu i naredne sedmice u isto vrijeme. Ostanite vjerni Izvornoj TV, bit ćete zdraviji, veseliji i raspoloženiji, što da ne.